Pozdrav svima, radimo zadatak za šesti razred osnovne škole, u pitanju je trougao. Simetrala ugla kod vrha jednakokrakog trougla gradi sa krakom ugao od 14 stepeni 30 minuta. Odredi uglove tog trougla. Dakle, imamo jednakokraki trougao. Obeležavamo ga ABC. Dakle, kod jednakokrakog trougla imamo osnovicu tog trougla, nju obeležavamo sa A i imamo krake koji su jednaki i njih obeležavamo sa B. Kaže simetrala ugla kod vrha jednakokrakog trougla. Dakle, znamo da simetrala ugla deli uglo na dva jednaka dela. Tako da kad ja nacrtam simetralu tog ugla, ja ću ovdje imati dva jednaka dela. Kaže, gradi sa krakom, s obzirom da gradi sa krakom, pošto je ovo simetrala, to će biti recimo ovaj ugao ovdje i on iznosi 14 stepeni i 30 minuta. S obzirom da je ovo simetrala ugla, onda će i ovaj drugi ugao da bude isto 14 stepeni i 30 minuta. Šta to znači? Da će ugao gama, odnosno ugao pri vrhu, biti dva puta, dakle kad saberemo ova dva ugla, pošto su jednake dužine, bit će dva puta 14 stepeni i 30 minuta. Odnosno to je 28 stepeni i 60 minuta, dakle kad množimo, množimo i stepene i minute. 60 minuta su jedan stepen, tako da ovdje pišemo 29 stepeni. Dakle, već imamo ugao gama i ugao gama iznosi 29 stepeni. Ostaje nam da nađemo alfu. Dakle, alfa je ugao na osnovici. Imamo dve alfe s obzirom da su uglovi na osnovici jednaki. Zbir svih uglova u trouglu, u ovom slučaju bit će 2 alfa plus gama. Dakle, imamo 2 alfa, alfa plus alfa i plus gama je jednako 180 stepeni. 2 alfa plus gama nam je 29 je jednako 180 stepeni. I odavde imamo da je 2 alfa jednako 180 minus 29, dakle obična jednačina. 2 alfa je jednako, ovdje imamo 1, ovdje imamo 5, imamo 151 stepen. I alfa će biti 151 stepen podeljeno sa 2. S obzirom da 151 nije deljivo sa 2, 150 stepeni ćemo zapisati kao 150, pošto je to prvi koji je manji od 151, a deljiv je sa 2, a ovaj jedan stepen koji smo oduzeli pretvaramo u minute. Jedan stepen ima 60 minuta. I sad delimo sa 2. Dakle, jedan i drugi su deljivi, tako da možemo. 150 podijeljeno sa 2 je 75 i 60 podijeljeno sa 2 je 30. Dakle, dobili smo da je alfa 75 stepeni i 30 minuta. Dakle, imamo gamu, imamo alfu, dakle imamo sve uglove u ovom jednakokrakom trouglu i ovim smo rešili zadatak.